Dobro veče. Počinje 24 sata. Ovo su vijesti dana. Tužilaštvo pokrenulo istragu zbog smrti mlade žene iz Ulcinja. Porodila se u Barskoj bolnici i u kliničkom centru nisu uspjeli da je spasu. Ministarstvo zdravlja traži odgovornost nadležnih. Građani Ulcinja ljuti i boli ih što se slične situacije iz godine u godinu ponavljaju. Svaki prijedlog legitiman ako nije protivzakonit i ako nije dio tuđe agende, kaže predsjednik države Jakov Milatović komentarišući sve češće poruke šefa parlamenta Andrije Mandića o uvođenju ustavotvorne skupštine. 6 mjeseci zatvora za bivšu predsjednicu Višeg suda Vesnu Medenicu zbog zloupotrebe službenog položaja u slučaju bivšeg sudije iz Rožaja Milosava Zekića, advokati najavljuju tužbu. Srbijanski ministar građevinarstva Goran Vesić podnosi ostavku nakon stravične nesreće u Novom Sadu u kojoj je poginulo 14 ljudi, troje teško povrijeđeno. Kaže da krivicu ne prihvata te da ni on ni ljudi koji sa njim rade nemaju ni trunku odgovornosti. U 24 sata izdvajamo. Slavni Didier Dinar i zvanično selektor rukometne reprezentacije Crne Gore. Prvi izazov čeka ga u srijedu protiv Finske. Dobar dan, Crna Goro. Morate i malo okrenuti taj pro. Velika mi je čast što sam selektor Crne Gore. Smrt 35-godišnje Drite Tafa iz Ulcinja koja se porodila u Barskoj bolnici otvorila je brojne sumnje njene porodice, njenih sugrađana da nije imala dobru njegu. Traži se odgovornost, pokrenuta je peticija za smjenu ginekološkinje koja je Dritu porodila i to nije prvi put. U slučaj se uključilo tužilaštvo, a ministar zdravlja Vojislav Šimun traži da se utvrdi odgovornost svih nadležnih u vezi sa slučajem mlade žene. U međuvremenu sve više onih koji žele da objelodane svoja bolna iskustva iz Barske bolnice. Nije mogla da preuzme druge. Ejub Zatović izgubio je sestru Dritu. Porodila se carskim rezom 13. septembra u Barskoj bolnici, a onda su počele komplikacije. Tri djevojčice su ostale bez majke. Porodica traži krivičnu odgovornost, detaljnu istragu i poručuju da neće odustati. Očekujemo da će organi raditi svoj posao, da će nakon ovoga neko snositi posljedice, da na ovome neće stati. Biće drugi Drite, neko druga majka, neka čija sestra. Ovo je ljudski faktor smrti. Ja kažem uvijek da je bila bolesna, nije bila bolesna. Da je imala poteškoće tokom trudnoće, nije imala poteškoće. Sve je ova komplikacija došla nakon porođaja. Sestra je imala jake bolove koje je neizdržljive, nakon čega što su rekli da je normalno posle porođaja. Nakon toga sutradan je opet isto imala bolove gdje je jedan od doktora došao i rekao da je to mišić, da nije to ništa. To sve u Barskoj bolnici? U Barskoj bolnici. Ejub tvrdi da je bilo niz propusta u bolnici u Baru. Naglašava i da je porođaj carskim rezom trajao 2,5 sata, te da ih je doktorka Vesna Đokvučić-Keca uvjeravala da je sve u redu. Kad su vidjeli šta su radili, krenuli sa Podgoricu. Moram se vratiti na ovome da je ta ista doktorica Keca prije polaska moje sestre za Podgoricu rekla idite spasite, idi spasi živu glavu. Ovim riječima koji sam ja bio prisutan u tome i stojim iza svoje riječi. Ovo je tragedija koja je desila nama, sutra će se nekome drugome desiti, a ovome treba stati do kraja. Zbog svega su članovi Dritine porodice danas dali izjave u odjeljenju bezbjednosti Ulcinj. Nas su policija danas zvali. Pokrenute su sve postupke. Ja ako njen brat na ovom neću stati, ja ću se boriti do kraja. Radi svoje sestre, radi drugih žena, radi drugih majki, sestre, da se ovo više ne dešava. Borit će se za to i Bukurija Lukolić, majka 26-godišnja Smira Aljošević,
koja je nakon porođaja carskim rezom u Barskoj bolnici već 55 dana na intenzivnoj njezi u kliničkom centru u Podgorici. Dijete je bilo životno ugroženo, 22 dana je u komi bilo. Nijedan organ nije joj radio. Svi su oko nje i dan danas je već 55. dan u intenzivnoj njezi. I da bi joj spasili život, makli su joj jajnike i matericu, da bi joj spasili život. Bukurija očekuje da neko odgovara za sve što njena ćerka proživljava. Ali meni su dijete unakazili. Za to neko mora da odgovara. I sve što se dešava u Barskoj bolnici se dešava kao bolnica smrti. To je žalosno. Bolna sjećanja vratila su se i Zlatanu Hotu, koji je suprugu Ajlu izgubio prije 3 godine, također nakon porođaja carskim rezom u Barskoj bolnici. Nažalost, priča se ponavlja. Šta je još potrebno da se desi da nadležne institucije stvarno sa riječi i medija pređu na djela i sprovedu te svoje obećanja u praksu? Ne znam šta je još potrebno, koliko još porodilja je potrebno da se izgubi život i da li u stvari njima to samo predstavlja broj. Porodica Hot od države 3 godine čeka odgovore na brojna pitanja. Razočarani su, ali kažu neće odustati. Zašto niko nije, nažalost, procesuiran i zašto niko nije krivično odgovarao? Ne želim da upirem prstom, želim da nadležni kažu ko je u pitanju. Situacija je tu sasvim jasna i oni tačno znaju koji tim je i koju grešku napravio. Mnoga naša prava porodice tada u tom slučaju su skraćena i mnoge zakonske mjere nisu ispoštovane. U Ulcinju će u četvrtak ispred Doma zdravlja biti održan protest. Ulcinjani su ogorčeni na rad porodilišta u Baru. Pokucali smo danas i na vrata opšte bolnice u Baru, ali bezuspješno. Odgovore nismo mogli dobiti. Načelnik ginekologije Milan Rolović uputio nas je na direktora opšte bolnice u Baru, dr. Igora Karišika, ali on nije odgovarao na naše pozive. Na internetu je ponovo pokrenuta peticija da se smijeni doktorka Vesna Đok-Vučić-Keca. Prvi put ova peticija je bila aktivirana 2021. godine. Okolnosti koje su dovele do smrti porodilje iz Ulcinja Drite Tafa bit će detaljno ispitane, obećavaju iz Ministarstva zdravlja. Sanitarno-zdravstvene inspekcije je, kažu, već počela nadzor u opštoj bolnici Bar i kliničkom centru gdje se pacijentkinja liječila. Uskoro će biti formirana i eksterna komisija sastavljena od regionalnih stručnjaka kako bi se, obećava resorni ministar, obezbijedila nepristrasna analiza. O svemu je obavješteno i više državno tužilaštvo, a očekuje se sudsko-medicinska obdukcija koja će, tvrdi u ministarstvu, dati odgovor na pitanje kako je došlo do komplikacija. Smrt 35-godišnje Drite Tafa iz Ulcinja bit će detaljno ispitana. To tvrdi resorni ministar Vojislav Šimun. Na konferenciji za novinare obećao je da će sve biti detaljno ispitano kako bi se utvrdila odgovornost svih koje su je liječili. Formirani su, kaže, operativni timovi za inspekcijski nadzor u opštoj bolnici Bar i kliničkom centru Crne Gore. Ministarstvo zdravlja, kaže Šimun, imaće i nezavisnu istragu koja bi trebalo da pokaže stvarno stanje u zdravstvu. Učujem žaljenje porodici Tafa zbog ovog nenadoknadivog gubitka. Uvjeravam i njih, cjelokupnu crnogorsku javnost, da će za sve one za koje se utvrdi odgovornost u ovom procesu biti procesuirani u skladu sa zakonom. I to je moje obećanje kao ministra zdravlja i moja dužnost kao ministra zdravlja i želim da prosto ovaj proces do tančina odgonetnemo i utvrdimo preciznu odgovornost svih potencijalnih vinovnika u ovom tragičnom dešavanju. A da bi se obezbijedila nepristrasnost, kaže resorni ministar, bit će formirana i eksterna komisija sastavljena od stručnih članova iz regionalnih zdravstvenih centara. Kažem da sam u kontaktu i sa višim državnim tužilaštvom i da očekujem da će se preduzeti sve istražne radnje i sudsko-medicinska obdukcija naložiti, očekujem to, koja će nam dati konačan odgovor, da kažem, o tome konkretno
kako je došlo do komplikacije, odnosno od čega je pacijentkinja konkretno preminula. A kao što sam rekao, formiranjem eksterne komisije, za koju ću se založiti da bude sa stručnjacima iz regionalnih centara, znači izvan Crne Gore, da imamo jedan nepristrasan pregled čitavog toka liječenja i potencijalnog utvrđivanja odgovornosti. Zašto je došlo do smrti Umcinjanke nakon više sedmica od porođaja sa četvrtim djetetom, ispituje jutros formirana stručna komisija Kliničkog centra Crne Gore. Pacijentkinja porođena u Baru, nakon toga je upućena u Klinički centar Crne Gore pod sumnjom da je tokom te procedure porođaja carskim rezom došlo do obstrukcije, odnosno podvezivanja mokraćovoda koji ide od bubrega do bešike. Došlo je do oticanja bubrega i to ih je navelo na sumnju da je došlo do podvezivanja mokraćovoda. Po prijemu na odjeljenje ginekologije konsultovan je urolog koji je konstatovao isto to nakon određenih snimanja i uz konsultaciju sa invazivnim radiologom je plasirana sonda u taj mokraćovod da bi taj bubreg mogao da funkcionalno nastavi da radi i da ne bi došlo do oštećenja bubrega. Sama procedura je potekla po planu, taj bubreg se stabilizovao u narednim danima i nakon 9 dana pacijentkinja je uredno otpuštena kući. Drita se po dogovoru sa ljekarima na kontrolu u klinički centar javila skoro 5 sedmica kasnije. Direktor kliničkog centra tvrdi da su prva snimanja pokazala da je intervencija prošla regularno, a da je u kasnim večernjim satima došlo do pogoršanja njenog stanja, nakon čega je umrla. Šta je uticalo na smrt mlade porodilje, pokazat će detaljne medicinske analize. Poručili su resorni ministar i direktor kliničkog centra Crne Gore sa vanredne preskonferencije. Uvjereni su, kažu, da će krivci odgovarati. Odgovornost za smrt mlade žene koja je nakon porođaja u Barskoj bolnici umrla u kliničkom centru traži se iz zakonodavnog doma. Jedna od poruka poslanika je da građani Crne Gore danas žive u strahu kako u porodilištu, tako i na ulici. Pitam se ima li iko odgovoran u ovoj državi. Pitam se postoji li jedna osoba koja nije osakaćena za osjećaj moralne i objektivne odgovornosti. I dokle više pitam se. Do čega je dovedena ova država? Do koje je mjere urušen zdravstveni sistem? Do koje je mjere degradiran bezbjednostni sistem? Ovo je država u kojoj se, draga gospodo, danas strahuje za život u porodilištu i na ulici. Zaista jedan tragičan događaj. I za, ne samo za tu porodicu, nego uopšte kažem za Crnu Goru, ja se pridružujem također vašem apelu da se ispita šta se desilo u konkretnom slučaju i sa ovog mjesta izjavljujem saučešće porodici osobe koja je na ovaj način okončala svoj život. Nekoliko bolnica u Crnoj Gori potrošilo je budžet za lijekove i potrošni materijal za ovu godinu. Tako kako je potvrđeno televiziji E iz Barske bolnice, ta ustanova nema više novca za nabavku lijekova. On nam je kazao da se zbog situacije u kojoj se nalaze obratimo glavi, odnosno Ministarstvu zdravstva i Zavodu za zdravstvo, a da direktori bolnica danima u Podgorici traže način kako da prevaziđu problem. I bolnica u Beranama je potrošila budžet za potrošni materijal, ali kako je za televiziju E kazao direktor te zdravstvene ustanove, nemaju problem sa nabavkom, jer Fond zdravstva finansira sve što je potrebno, a što bolnica naruči preko Montefarma. Direktorica bolnice u Rožajama u telefonskom razgovoru tvrdi da ta zdravstvena ustanova nema nikakav problem sa budžetom. U Bijelom polju mirno. 10. je dan od kada crnogorska policija i vojska tragaju za osumnjičenim za dvostruko ubistvo Alijom Balijagićem bez rezultata. Potraga je prethodnih dana proširena i na susjednu Srbiju, gdje su mještani pograničnih mjesta otvrdili da su vidjeli Balijagića. U Bijelom polju danas nije bilo informacija o novim dojavama niti vidljivih akcija policije i vojske. Alija Balijagić u selu Sokolac prije 10 dana ubio je dvoje ljudi, sestru i brata Milanku i Jovana Mađgalj i pobjegao sa mjesta zločina. U potragu za njim, kako tvrde iz crnogorske policije, uključene su sve raspoložive snage, a provjeravaju se i sve dojave građana.
Policija je prethodnih dana na osnovu dojava pretražila više kuća i pomoćnih objekata u bjelopoljskim selima, no Balijagića nije su pronašli. U toku je sastanak predstavnika više političkih partija koji organizuje Demokratska partija socijalista oko formiranja vlasti u Podgorici. Sastanak je počeo u 17 sati i prvi je zvanični sastanak nakon vanrednih izbora u glavnom gradu. Amra Tahirović prati pregovore. Amra, što se dešava, da li ima nekih detalja? Itana, dobroveče iz centra Podgorice. Kako si i ti informisala gledaoce, sastanak je počeo u 17 sati i organizovao ga je nosilac liste Demokratske partije socijalista dr. Nermin Abdić. Sastanak je trajao nepuna dva sata. Pozvao je sve građanske i proevropske partije koje su učestvovali na izborima, odnosno one, kako kaže, koji su srušili vlast u Podgorici. Po izlasku sa sastanka Abdić je poručio da su osjećali odgovornost kao partija koja je osvojila najviše glasova na izborima da upravo oni pokrenu pregovore. Na pregovore je pozvao i pokret za Podgoricu predsjednika Jakova Milatovića i građanskog pokreta URA. Međutim, kako je i Milatović ranije danas kazao novinarima i kako su saopštili u saopštenju danas iz tog pokreta, oni će u narednim danima pripremiti svoju platformu i tek nakon toga krenuti u pregovore. Na sastanku su bili predstavnici Evropskog saveza koji su danas također predstavili svoju platformu i predstavnici stranke Evropskog progresa Duška Markovića. Oni su prije sastanka izdali saopštenje u kojem su kazali da će se odazvati pozivu, ali da također smatraju da je potrebno prvo napraviti platformu sa jasnim ciljevima i principima, te odložiti sastanak za nekih 5 dana. Međutim, prisustvovali su i razgovarali su o tim principima i ciljevima koji treba da se nađu u platformi za pregovore o formiranju vlasti. Izbori su završeni, odnosno održani 29. septembra i od tada nije bilo zvaničnih pregovora. Postojale su neke nezvanične informacije i spekulacije da je bilo razgovora između koalicije koju predvodi Jakov Milatović i koalicije koju predvodi predsjednik Skupštine Andrija Mandić, međutim to nije zvanično potvrđeno. Ono što se zvanično moglo čuti u prethodnom periodu jesu poruke predsjednika Demokratske narodne partije Milana Kneževića, koji je pozivao Jakova Milatovića na pregovore i ranije u nekom prijetećem tonu govorio da ukoliko sklopi savez sa Demokratskom partijom socijalista, oni će imati jasan odgovor na to. Nije govorio o tome koji će to biti konkretni potez, ali se spekulisalo da je riječ o inicijativi za smjenu predsjednika države. Međutim, prije dva dana taj ton je malo utihnuo, pa je Knežević ponovo pozvao Milatovića na pregovore, ali ovoga puta rekao da oni ne žele da ga se odreknu. Međutim, ja sada predlažem da mi čujemo šta su to konkretno danas poručili nakon sastanka nosilac liste Demokratske partije socijalista Nermin Abdić i nosilac liste Evropskog saveza Boris Mugoša, koji su stava da vlast u Podgorici treba što prije formirati. Ovo je, kao što ste čuli iz medija, bio prvi naš inicijalni sastanak, što je negdje bilo u praktično politički kulturno i neki politički, da kažem, maršini nalažu da kao partija koja je osvojila najveći broj mandata iniciramo jedan sastanak sa političkim predstavnicima partija koje su, ponavljam, doprinijele da se skrati mandat dosadašnje gradske uprave. Na prethodno održanom sastanku imali smo jedan vrlo konstruktivan, civilizovan politički razgovor. Razmijenili smo prije svega informacije i mišljenja o prethodno održanim lokalnim izborima i konstatovali svi zajednički da se ovaj haos, nered, prije svega u glavnom gradu, a što trpe građani Podgorice, riješi što prije. Vi znate da smo danas izašli sa osnovama kada je u pitanju platforma o formiranju vlasti, o principima koji treba da se držimo. Kao što znate, u predizbornoj kampanji smo uvijek govorili da je za nas iz Evropskog saveza isključivo bitna postizborna programska koalicija, da će kadrovi biti izvedena kategorija iz dogovorenog programa, jer je Podgorica u jednom institucionalnom i razvojnom haosu i zaista imamo obavezu prema građanima, prvo da ispoštujemo ono što smo pričali u predizbornoj kampanji, ali prije svega da slušamo njihov glas. Njihov glas je na podgoričnim izborima bio veoma jasan i zbog toga očekujem da će u okviru onih političkih subjekata koji su u predizbornoj kampanji napravili otklon od aktuelne vlasti biti informirana buduća stabilna većina koja će se isključivo voditi interesima građana i neophodnim
kontinuiranim razvojem Podgorice koja mora biti jedan evropski grad za primjer. Svaka inicijativa koja se tiče izmjena Ustava mora biti u skladu sa Ustavom i zakonom, kazao je predsjednik Crne Gore Jakov Milatović na pitanje televizije E da li bi uvođenje Ustavotvorne skupštine koju najavljuje predsjednik parlamenta Andrija Mandić značilo rušenje ustavnog poretka države. Milatović je kazao da se tom pitanju mora pristupiti u cilju postizanja još veće društvene kohezije i jasnog završetka evropskog puta, a ne da, kako je rekao, bilo koji politički subjekt tome pristupa sprovodeći nečiju tuđu političku agendu. Podsjećamo, Mandić je kazao da ukoliko ne bude dogovora oko izmjene Ustava po pitanju uvođenja srpskog kao službenog, napravit će se Ustavotvorna skupština. Ustavotvorna skupština formirana je 2006. godine sa ciljem pravljenja novog Ustava nezavisne Crne Gore. Znate da će to svakako biti potrebno da se uradi u kontekstu našeg pristupanja Evropskoj uniji. Što se tiče načina na koji tome svemu treba prići, ja nemam dilemu da svaka inicijativa mora da bude naravno u skladu sa samim Ustavom i zakonom, znači tu apsolutno nikakva dilema ne smije da postoji. Pozvao bi da zaista se ozbiljno pristupa toj temi, da se pristupa u dobroj namjeri, u namjeri još, kako da kažem, veće posvećenosti, prije svega ono što je državnost Crne Gore. Ne bih volio da se bilo koji politički subjekt toj temi pristupa, ne daj Bože, sprovodeći nečiju tuđu političku agendu. Da je to samo lični stav Andrije Mandića, tvrdi i potpredsjednik vlade, ministar ekonomskog razvoja Nik Đeljošaj. On je u Skupštini, odgovarajući na poslanička pitanja, kazao da Mandić ne govori u ime vlade i da vlada takve postupke ne podržava. Potpredsjednik vlade za politički sistem, pravosuđe i antikorupciju, Momo Koprivica, stava je, međutim, da srpski jezik treba da postane službeni, kao i da je zakon o državljanstvu potrebno izmijeniti. Ljudi od integriteta, ne od fotelja. Tako sebe vide predstavnici aktuelne vlasti. Potpredsjednik vlade za ekonomsku politiku i ministar ekonomskog razvoja Nik Đeljošaj jedan je od njih. Principom će se, kazao je odgovarajući na poslanička pitanja, voditi ukoliko se obistine najave predsjednika Skupštine Andrije Mandića vezano za uvođenje dvojnog državljanstva i srpskog jezika kao službenog. Da li ćete, a time dolazim do pitanja kojeg sam vam postavio, napustiti vladu ukoliko premijer Milojko Spajić podlegne pritisku koalicijunih partnera iz koalicije za budućnost Crne Gore? Sve inicijative kojima se narušavaju ustavno ustrojstvo, zakon, institucije, međunacionalni sklad i evroatlantska budućnost Crne Gore nikad neće naići na podršku Albanaca i Albanskog foruma. Koliko dođe do nekih dešavanja koje mogu biti u suprotnosti od ovoga, mi naravno da imamo prvo princip, pa sve ostalo i funkcije i fotelje. Vjeruje ipak da do toga neće doći, a kada je riječ o izjavi Mandića da za ostvarenje svojih ciljeva ima rješenje, Ustavotvornu skupštinu, Đeljošaj tvrdi da to ne odražava stav vlade. To su vjerovatno lični stavovi ili subjekta koje predstavlja i za to ja vjerujem da vlada Crne Gore takve postupke ne podržava. Kada je riječ o državljanstvu i jeziku, nemaju svi predstavnici vlasti isti stav. Smatram da i srpski jezik treba da ima status službenog jezika, odnosno da u Crnoj Gori svi jezici budu ravnopravni. U dijelu zakonodavnom mogu da kažem da, recimo, zakon o crnogorskom državljanstvu nije u potpunosti upodobljen sa Evropskom konvencijom o državljanstvu. Iz opozicije upozoravaju na potencijalne manipulacije. Vlasnik vladajuće većine Andrija Mandić stalno kad pomene priču o državljanstvu kaže kako je on bio u Turskoj među svojim prijateljima i tamo čuo kako oni se žale što ne mogu da ostvare svoje pravo na državljanstvo. Potencijalno 500.000 državljana Turske u ovom trenutku bi moglo da zatraži
crnogorsko državljanstvo. Ova brojka predstavnicima vlasti nije zaparala uši, ali riječ vlasnik jeste. Da kažem u svoje ime lično i u ime demokrata da mi nemamo vlasnike. Mi nemamo vlasnike, mi smo vlasnici sami za sebe. Znači, mi smo ljudi od integriteta. Slušamo mjesecima da je Andrija Mandić šef parlamentarne većine i da kažemo, ajde, to je u okviru političko-korektnog. Međutim, ovdje smo sad otišli i nivo više. Zaista u parlamentu imamo ljude jedne dubine i političke dubine, moram reći i moralne. Ja ću se baš konkretno gospodinu Lakoviću izviniti. Rasprava je zatim nastavljena u boljoj atmosferi, a skupštinska sjednica na kojoj će na poslanička pitanja odgovarati ministar poljoprivrede Vladimir Joković biće nastavljena sutra. U Podgoričkom višem sudu bivša predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica danas je zbog zloupotrebe službenog položaja osuđena na 6 mjeseci zatvora. Medenica nije prisustvovala izricanju presude, a njen branilac, advokat Zdravko Begović, već najavljuje da će se žaliti apelacionom sudu Crne Gore. Bivša predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica zloupotrijebila je službeni položaj u slučaju bivše sudije iz Rožaja Milosava Zekića. To je utvrdila sutkinja Višeg suda Sonja Keković, koja je sudila Medenicu na 6 mjeseci zatvora. U obrazloženju presude sutkinja Keković je kazala da je krivično djelo počinila sa direktnim umišljajem. Po njenoj ocjeni nesporno je utvrđeno da je optužena nezakonito i mimo znanja članova sudskog savjeta donijela odluku i arhivirala predmet sudije Zekića, odnosno da mu je umišljajno pomogla da ostvari korist, jer je bila obavezna da obavijesti sudski savjet o pritužbi građana koji su ukazali da taj sudija nezakonito prima zarade. Medenica nije prisustvovala izricanju presude, a njen branilac, advokat Zdravko Begović, najavljuje žalbu apelacionom sudu. Danas je sudija Keković donijela presudu zbog krivičnog djela zloupotreba službenog položaja i moju branicu Vesnu Medenicu oglasila krivom i osudila na kaznu zatvora od 6 mjeseci s obrazloženjem da je prekoračila granice svojih ovlašćenja, budući da po dopisu nevladine organizacije da se protiv sudije vodi krivični postupak za krivično djelo koje ga čini nedostojni, morala je o tome obavijestiti sudski savjet da ne donosi samovoljnu odluku. Naravno, mi smo u argumentaciji tokom glavnog pretresa iznosili razloge koji potpuno abstrahuju postojanje takvog krivičnog djela, međutim, pošto ovo nije mjesto ni prilika da se obračunavamo sa tom odlukom suda, naravno mi ćemo na takvu odluku izjaviti žalbu apelacionom sudu koji će konačno dati svoj pravi sud o tome da li je ona zaista izvršila krivično djelo za koje je danas oglašena krivom i osuđena. Begović ne skriva da osuđujuću presudu nije očekivao i ponavlja da optužbe nemaju uporište u činjenicama. Po prirodi stvari odbrana uvijek ima onaj pozitivan stava, imajući u vidu stanju spisima predmeta, iskren da budem, nisam je očekivao, međutim, to nema nikakve veze, moje očekivanja neki put mogu biti nerealna, kažem, napisat ćemo žalbu, a konačnu odluku i onu odluku koja će imati svoju pravnu težinu, da će apelacioni sud. Protiv bivše predsjednice Vrhovnog suda, pred Višim sudom se vode još 2 sudska postupka. Odgovarajući na novinarska pitanja, Begović je kazao da vjeruje da će osuđujuća presuda uticati i na njihov konačan ishod. Na mail Poljske ambasade u Podgorici nešto poslije 18 sati stigao je mail u kojem se tvrdi da je u objektu postavljena bomba. To je za televiziju E potvrđeno iz uprave policije. Kako se može vidjeti na snimcima ispred ambasade, koja je u ovom trenutku zatvorena jer je radno vrijeme iste do 16:30, ispred objekta je prisutno nekoliko službenika policije. Očekivanje od Ustavnog suda uvijek je ostajalo isto da bude vrhovni garant očuvanja ustavno-pravnog poretka, rekao je crnogorski predsjednik Jakov Milatović na konferenciji povodom 60 godina postojanja Ustavnog suda. Međutim, nedovoljna brzina u rješavanju pojedinih predmeta ključni je izazov u radu Ustavnog suda, ocijenio je Milatović, dodajući da građani Crne Gore žele pravovremenu, a ne zakašnjelu pravdu. Predsjednica Ustavnog suda Snežana Armenko rekla je da je uprkos političkim i društvenim promjenama kroz vrijeme funkcija Ustavnog suda ostala ista, da štiti ustavni poredak i da pravda bude dostupna svima.
Uloga koju nosi Ustavni sud Crne Gore u očuvanju pravnog poretka i temeljnih prava građana ima posebnu važnost u kontekstu evropskog puta Crne Gore. Kako napredujemo na našem putu prema punopravnom članstvu u Evropskoj uniji, napredak u poljima vladavine prava i zaštite ljudskih prava postaju neizostavni koraci. Uvjerena sam da će kroz kontinuiranu posvećenost toj misiji Ustavni sud i dalje biti garant stabilnosti i demokratskog razvoja Crne Gore i da će pružiti čvrst temelj za napredak prema standardima i vrijednostima Evropske unije. Građani Crne Gore žele pravovremenu, a ne zakašnjelu pravdu. Posebno u dijelu zaštite svojih ustavom garantovanih prava. Žele djelotvornu zaštitu u slučajevima kada prethodni institucionalni mehanizmi zaštite zataje. Djelovanje Ustavnog suda u tom smislu posljednja je brana samovolji i bezakonju. Ako ta brana nije dovoljno čvrsta i dovoljno postojana, država gubi autoritet u odnosu na sopstvene građane, koji su prinuđeni da zaštitu svojih prava traže van granica Crne Gore. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Goran Vesić najavio je da će podnijeti ostavku zbog nesreće u Novom Sadu. On je na vanrednoj konferenciji za novinare rekao da ne prihvata krivicu za nesreću, ali da ostavku podnosi kao odgovoran čovjek. Troje povrijeđenih u nesreći u Novom Sadu kada se obrušila nadstrešnica ispred ulaza u glavnu željezničku stanicu u tom gradu i dalje je kritično i u životnoj opasnosti, potvrdio je direktor urgentnog centra Novi Sad Dragan Nikolić. Kako je rekao za radio televiziju Srbije, povrijeđeni su pod ljekarskim nadzorom 24 sata. U Novom Sadu je treći dan žalosti, a u skupštini tog grada otvorena je knjiga žalosti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je siguran da će nadležni državni organi ustanoviti ko je odgovoran za tragediju, prenosi Radio Slobodna Evropa. Nakon obraćanja Vučića i šefa delegacije Evropske unije, medijima nije bilo dozvoljeno da postave pitanja. Predsjednik Srbije od nesreće u Novom Sadu nije odgovarao na pitanja novinara. Uvaženi novinari, pre svega još jedan put želim da izrazim saučešće porodicama nastradalih na železničkoj stanici u Novom Sadu i da kažem da sam siguran da će nadležni državni organi ustanoviti ko je odgovoran krivično za tragediju koja je zadesila našu zemlju. Trka za predsjedničko mjesto u Americi ulazi u svoju završnu fazu. Predsjednički kandidati Kamala Harris i Donald Trump bore se za glas više u ključnim saveznim državama koje će odrediti rezultat izbora. Na svojim skupovima kandidati za buduće predsjedničke izbore pokušali su pridobiti neodlučne birače. Među biračima neka od glavnih pitanja su pitanja migracije i bezbjednosti granica za koje kandidati imaju različite stavove. U fokusu je i spoljnopolitički kurs Sjedinjenih Američkih Država. Amerikanci se spremaju za 5. novembar, dan za koji mnogi vjeruju da će biti istorijska prekretnica u zemlji, ali i u svijetu. Do sada je 75 miliona birača glasalo za kandidata za kojeg vjeruje da će ih najbolje predstavljati u naredne 4 godine. U Teksasu, Minnesota, Arizoni, Georgiji, Floridi i Kaliforniji Amerikanci su obavili svoju građansku dužnost. Dok u takozvanim ključnim saveznim državama Sjevernoj Karolini, Pensilvaniji, Georgiji, Michiganu, Nevadi i Viskonsiju glasanje tek predstoji. Uvijek sam govorio svom ocu da se nakon izbora život neće promijeniti, ali za ove izbore mislim da je drugačije. Kakav god izbor bio, mislim da će to biti velika promjena u svijetu i u Sjedinjenim Državama. Mislim da su ovi izbori zastrašujući. Po mom mišljenju i mišljenju mnogih u Evropi, ovo su najvažniji izbori u istoriji Sjedinjenih Američkih Država. Nadam se da će ljudi izabrati kandidata koji gleda naprijed, a ne unazad. Nadam se da će izabrati
prihvati demokratiju umjesto mračnog načina vladavine u Sjedinjenim Američkim Državama. 186,5 miliona Amerikanaca ima pravo glasa. Trendovi te ankete na nacionalnom nivou pokazuju da je demokratska kandidatkinja Kamala Harris u blagoj prednosti nad republikancem Donaldom Trumpom. Dan uoči izbora kandidati pokušavaju pridobiti neodlučne birače u swing državama. To su savezne države koje nemaju stalnu političku preferencu. Rezultat izbora u tim državama je neizvjesan, a njihovi glasovi mogu odlučiti izbore. U fokusu izborne kampanje, na primjer u državi Arizoni koja se graniči sa Meksikom, bilo je pitanje bezbjednosti granica, nezakonitih migracija, dok je u Michiganu koji ima najveću arapsko-američku populaciju u Sjedinjenim Državama, u fokusu kampanje bilo pitanje rata u Gazi i Libanu. Kampanja je bila polarizovana dok se Trump fokusirao na pitanje nacionalne bezbjednosti, imigracija i ekonomske stabilnosti, Harris je naglašavala pitanja kao što su ekonomija, klimatske promjene te zdravstvena zaštita. Retorika je bila oštra, a kandidati su se često međusobno kritikovali. Tokom protekle 4 godine Kamala Harris orkestrirala je najnevjerovatniju izdaju koju je bilo koji lider u američkoj istoriji ikada nanio našem narodu. Ona je srušila nacionalne granice, oslobodila migrantske bande koje sprovode nasilje i teror nad našim građanima. Ona i pokvareni Joe, kakva kombinacija. Odgovor Donaldu Trumpu na hej ljudi, znate šta? Evo u čemu je stvar. Hajde da razgovaramo na trenutak o Gazi. Svi želimo da se ovaj rat završi i da se izvuku taoci. A ja ću raditi na tome puno radno vrijeme kada budem izabrana za predsjednicu, kao što sam i radila. Izborni sistem u Sjedinjenim Američkim Državama ustrojen je tako da izborna pobjeda ne znači i siguran predsjednički mandat. Takav ishod smo imali 2016. godine kada je bivši predsjednik Donald Trump izgubio glasove, ali je postao predsjednik zbog elektorskog sistema. Dakle, kandidatu je potrebno 270 elektorskih glasova za pobjedu. To su glasovi birača. Širom zemlje, osim u dvije države, Maine i Nebraska, pobjednik odnosi sve glasove elektorskog kolegijuma. Najveći odziv birača na američkim predsjedničkim izborima bio je 2020. kada je demokrata Joseph Biden pobijedio republikanca Donalda Trumpa, što je najveći postotak za predsjedničke izbore od 1900. godine. Sa nama je večeras Biljana Jovićević, novinarka koja godinama prati američku političku scenu. Gospođo Jovićević, dobroveče i hvala vam što ste gost televizije. Hvala vam na pozivu. Evo, danas smo pred izbore koji se čine da su i najbitniji na planeti. Neizvjesno je ko će sutra večer odnijeti pobjedu. Što ankete govore? Ankete, i to je konstanta i nikad takva konstanta do sada u modernoj istoriji od kad se ankete rade, govore da i bivši predsjednik Trump i aktuelna potpredsjednica, kandidatkinja demokrata Kamala Harris, dišu jedno drugom za vrat. Da su praktično izjednačeni. S tim što u posljednjih par dana tu i tamo je opet počelo da se pravi razlika, ali zavisi u kojoj od saveznih država, svakako neznačajna i svakako u margini greške u onim državama takozvanim states ili battleground države u kojima se odlučuju izbori. To je 7 saveznih država, Pensilvanija, Michigan, Wisconsin, Sjeverna Karolina, Nevada i Arizona. Kao negdje se sad ovo moje pitanje nadovezuje na vaš odgovor, ali mišljenja su oprečna. Imamo sa jedne strane one koji tvrde da su ankete podcijenile Trumpa, sa druge strane imaju onih koji kažu da su ankete podcijenile Kamal. Koje su ključne razlike između njih dvoje? Pa, razlike između njih dvoje su apsolutno polar opozit u svemu. Aktuelna potpredsjednica je tokom ove kampanje pokušala i trudila se da građanima Sjedinjenih Američkih Država izloži ono što će zaista do detalja biti njen program za svaku grupaciju u Sjedinjenim Državama, pa između ostalog i za ključna pitanja, goruća pitanja aktuelne vanjske politike.
i to je relativno uspješno činila, naročito rekla bih u domenu domaće politike, što bi bilo nastavak progresivnih agendi koje je prethodno u prethodne 4 godine imao predsjednik Joe Biden. Dakle, praktično njena ekonomska politika se nadovezala na to. Treba reći da je prema procjenama mnogih ekonomska politika predsjednika Bidena bila zapravo najprogresivnija od novog ugovora FDR-a, bivšeg predsjednika Franklina Delana Roosevelta. Tako da je ona detaljno se trudila da pošalje te ključne poruke građanima. Naravno, fokus je bio na ženskim pravima. Vi znate da u posljednjih 2 godine, otkad je na ljeto 2022. Vrhovni sud Sjedinjenih Država oborio presudu Roe v. Wade iz 73. koja je garantovala pravo ženama u Sjedinjenim Američkim Državama na abortus, da u državama u kojima su republikanci na vlasti praktično se vodi krstaški rat protiv ženskih reproduktivnih prava, što bi i što je mobilisalo ogroman broj žena. 72 miliona ljudi glasalo je do sada, a to je, podsjetit ću vas, u odnosu na broj ljudi koji je izašao i koji je glasao prije samo 4 godine, dakle u novembru 2020. Zapravo polovina biračkog tijela. Američki izborni sistem je veoma specifičan. Postoje i elektorske države, njih 7, koje će biti odlučujuće, a koje nisu tradicionalno naklonjene ni demokratama, ni republikancima. Možete li nam malo približiti taj izborni sistem? Da, to je izborni sistem koji je tradicionalan, koji postoji odavno i čiji model takozvanog izbornog koleđa je u priličnoj mjeri naklonjen republikancima. Postoje u značajnoj mjeri više nego ranije polemike oko toga da taj izborni sistem treba mijenjati. Evo sad smo upravo čuli da vrlo često, i to nije prvi put, ali je bilo 2016. izraženo kada je Hillary Clinton imala 3 miliona glasova više nego konačni pobjednik izbora, bivši predsjednik Donald Trump. Ali za sada nema naznaka da bi do toga moglo doći. Dakle, izborni sistem jeste malo više naklonjen republikancima, pritom su oni posljednjih godina, naročito u saveznim državama u kojima su oni na vlasti, se trudili da primijene takozvani, to se zove gerrymandering, namještanje izbornih sistema tako da idu na ruku njima. A već smo sada imali u Virginiji, i taj slučaj bio pred Vrhovnim sudom, državnim Vrhovnim sudom, jedan broj birača je izbrisan sa biračkog spiska nakon što su to primijetili. Oni su se žalili sudu, međutim sud je u petak donio odluku da se nastavi sa brisanjem birača. To je država čiji je guverner veoma blizak predsjedniku Trumpu. I čini mi se da sam vam ostala dužna u prethodnom odgovoru pitanje šta je ono što nudi Trump. Ono što nudi Trump je apsolutno izazivanje rasnih, vjerskih i svih drugih podjela u Sjedinjenim Američkim Državama, posebno rat protiv migranata, posebno koje naziva nekad smećem, nekad prljavom krvi koji truje njihovu državu, prijeti da će ih deportovati na milione. On u tom obračunu sa migrantima čak i građane sopstvene države, recimo ostrva Porto Riko, definiše kao ostrvo smeća i često ih etiketiraju kao da ne pripadaju Sjedinjenim Američkim Državama, što je veoma važno. Ispostavilo se zapravo nakon te uvrede koja je iznesena na tom skupu u Madison Square Gardenu prije malo više od nedjelju dana, koji je jako podsjećao na onaj nacistički skup iz 39. godine na istom mjestu, kada su isto tako odaslate strelice na sve nacionalne, vjerske i druge skupine, uključujući i Jevreje. I on je zapravo uvrijedio cijelu portorikansku zajednicu, a u Pensilvaniji, jednoj od ključnih država i državi koja odnosi najveći broj elektorskih glasova, živi, ispostavilo se, ogromna portorikanska većina koja je, makar suditi prema onome što mediji u Americi i mainstream i alternativni prikazuju, vrlo mobilisana da izađe i da mu odgovori na to. Gospođo Ivićević, ako se osvrnemo na kampanju, šta ju je obilježila?
obilježili su nevjerovatni obrti. Vi ste imali, na samom početku imali ste dva nikad starija kandidata, aktuelnog predsjednika Joea Bidena i bivšeg predsjednika Donalda Trumpa. Bilo je više nego izvjesno krajem juna, naročito nakon one 27. ili 28. juna, prve debate dva predsjednička kandidata Trumpa i Bidena, da Trump zapravo ima pobjedu u rukama. Nakon toga je 13. jula, ako se sjećate, uslijedio prvi pokušaj atentata, poslije toga je bio i drugi, i Trump i njegove pristalice su bili apsolutno sigurni, a boga mi i većina analitičara, da on ima pobjedu u rukama. Međutim, nakon toga je uslijedio ogroman pritisak na predsjednika Bidena i velika mobilizacija svih segmenata demokratskog društva i građana Sjedinjenih Američkih Država, i on je u samom finišu na kraju pristao da podnese ostavku, i odmah pristajući da podnese ostavku, najavljujući da se povlači iz kandidature, predložio Kamalu Harris kao svoju alternativu, što je demokratski establishment, iako u tom momentu čak i nije bila njihov favorit, prihvatio i apsolutno preokrenuo situaciju. Ona je u međuvremenu za veoma kratko vrijeme, praktično za 24-48 sati, uspjela da popuni gap, da okrene energiju, da sakupi ogroman broj donacija. Od toga veliki broj donacija su bili donacije običnih građana, ne velikog novca, kako se to u Americi voli reći, jer je ta uloga velikog novca u Americi na izborima prilično problematična. Više od 60% donacija, a za dva mjeseca, treba reći, je prešla milijardu, je bilo donacija ispod 200 dolara, što znači da je od običnih građana. Također je uspjela da mobiliše ogroman broj volontera. Sve različite skupine koje su se osjećale u Americi zapostavljeno, a kojima je bivši predsjednik Trump prijetio u svojoj kampanji, stale su iza nje, i ta energija je nosila, i vizuelno sve je bilo na njenoj strani. Međutim, ona je došla do jednog momenta, popunila taj gap koji je postojao između Bidena i Trumpa, i čak uspjela da vodi u većini država za procenat ili dva, ali to je sve u margini greške, da bi se onda zaustavila, pa čak i stagnirala. Ima više razloga koji se time mogu objasniti, ali u svakom slučaju, vizuelno, sve je na strani potpredsjednice Sjedinjenih Država, i Amerika bi po vizuelnom doživljaju za manje od 24 ili 48 sati mogla dobiti prvu ženu za predsjednicu, ali ne smijemo zanemariti i to da jednake šanse ima i Donald Trump, iako to tako vizuelno ne izgleda. Sad pomenuli ste atentate, pa ću se ja uhvatiti za to i osvrnuti na bezbjednostnu situaciju. Raspoređena je nacionalna garda i angažovane su dodatne policijske snage. Yes. Sjećamo se nereda koji su i uslijedili nakon prošlih izbora. Kakve su bezbjednostne procjene sada? Pa upravo zbog bezbjednostnih procjena, kada je riječ o bezbjednostnim procjenama, prvo su negdje prije nedjelju dana se pojavile informacije, odnosno procjene američkih službi bezbjednosti, da Rusija ponovo pokušava da se miješa u američki izborni proces, kao što su to činili 2016. kao što su to pokušali 2020. U međuvremenu su procirkulisala dva videa koja su naravno bila protiv aktuelne potpredsjednice, a išla na ruku bivšem predsjedniku Trumpu, koja su targetirala haićansku manjinu, koju je predsjednik Trump i njegovi surogati u kampanji optužili i za tako nevjerovatne stvari, da u Springfieldu, gdje zapravo živi i radi velika masa njih, jedu susjedima kućne ljubimce, pse i mačke, što je više puta debunkirano, ali je Trump to nastavio. Trump i njegovi surogati nastavio da propagira, tako da je bilo sasvim jasno da su oni koji pokušavaju sa tim
koji su inače ti dva ta videa, između ostalog, jedan od njih retvitovao je i njegov potpredsjednik, kandidat za potpredsjednika J.D. Vance, oni su vrlo brzo debunkirani, ali svi analitičari procjenjuju da ono što je u vrlo kratkom vremenskom periodu pola miliona puta, 500.000 puta retvitovano i prenešeno i podijeljeno, da apsolutno neće imati nikakvog uticaja. Sa druge strane, u strahu da bi budući posebno da bivši predsjednik najavljuje da praktično neće priznati izbore osim ukoliko on pobjedi, on najavljuje da već najavljuje da će izbori biti pokradeni i da demokrate rade na tome. U pojedinim državama, konkretno u Portlandu, u Oregonu, došlo je do lomljenja izbornih mjesta, zbog čega je pokrenuta istraga. Donešena je odluka i inače postoje strahovanja da bi moglo doći do nereda. Poslednje informacije govore da je angažovana nacionalna garda na pojedinim mjestima, da je veliki broj policajaca, dodatno 3000 policajaca angažovan i da će oni raditi 12-satne radne smjene u periodu dok ne prođu izbori. Gospođo Jovićević, hvala vam. Ostaje da pratimo sutra izborni dan u SAD-u. Hvala što ste odvojili vrijeme da govorite za televiziju. Hvala vam na pozivu. A evo i nekoliko zanimljivih detalja koji ove američke izbore po mnogu čemu čine istorijskim. Ako Kamala Harris pobjedi, ući će u Bijelu kuću ne samo kao prva predsjednica SAD-a, već i kao prva crnkinja, te prva predsjednica azijsko-američkog porijekla. Što se tiče Donalda Trumpa, on bi mogao postati prvi predsjednik od 19. stoljeća, koji je pobjedio nakon što je izgubio reizbor, te prvi kandidat velike stranke sa kaznenom presudom. Ovo su izbore obilježile i pokušaje atentata na Trumpa, te Biden novo povlačenje iz utrke. Smatra se da postoji 7 saveznih država koje bi teoretski mogle osvojiti bilo koji kandidat. Zbog toga su kampanje predsjednice Kamale Harris i bivšeg predsjednika Donalda Trumpa usmjerene upravo na ta područja, piše CNN. Te države mogu se podijeliti u dvije kategorije. 3 prijelomne države Srednjeg Zapada, takozvani plavi zid, to su države sa jakom industrijskom i snažnim radničkim sindikatima, Pensilvanija, Michigan i Wisconsin. Nekada su bile pouzdano demokratske, ali su se mijenjale sa promjenom demografije, a Trump je privukao bijele birače bez fakultetskog obrazovanja. Ukrajina nestrpljivo očekuje američke predsjedničke izbore koji se održavaju sutra. Neki strahuju od katastrofe u slučaju pobjede Donalda Trumpa, a mnogi se nadaju da Washington neće napustiti svog saveznika u kritičnom trenutku, piše AFP, prenosi HINA. Trump i njegov tim ne vjeruju u ukrajinsku pobjedu, te žele zaustaviti rat po svaku cijenu. Kako bi se fokusirali na sukob sa Kinom, smatra bivši ukrajinski ambasador u SAD-u Oleg Šamšur. Istakao je da bi Trumpova pobjeda stvorila ozbiljne rizike za Ukrajinu, koja je u skoro trogodišnjem ratu. Teška artiljerija izraelske vojske pogodila je bolnicu Kamal Advan u proteklih 24 sata. Ranjeni su pacijenti koji su se nalazili u bolnici, kao i medicinsko osoblje. Među ranjenima ima i djece jer su izraelske snage pogodile pedijatriju. Ovo je drugi ovakav napad u proteklih nekoliko dana. Prethodno je skladište sanitetskog materijala koje se nalazilo na trećem spratu objekta dignuto u vazduh. Izraelska vojska je zabranila Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji i drugim medicinskim misijama pristup bolnici. U sjevernom dijelu pojasa Gaze više ne postoje vozila hitne pomoći koja bi obavljala dužnost prevoza povrijeđenih. Veliki broj krvari na putevima i na mjestima raznih meta u sjevernom dijelu enklave, a nema civilne odbrane ili ekipe prve pomoći za obavljanje humanitarnih poslova, transporta i pružanja neophodne medicinske pomoći. Okupacija je intenzivno usmjerena na bolnice u sjevernoj provinciji pojasa Gaze. Gađane su bolnice Kamal Advan, indonežanska bolnica i bolnica Al-Avda, a žrtve su se desile među pacijentima koji su spavali u bolnici Kamal Advan kao rezultat direktnog napada izraelske okupacije. U Španiji novo nevrijeme. Sada je na udaru Barcelona samo nekoliko dana od kako je u nezapamćenim poplavama poginulo više od 200 ljudi u Valenciji i okolini. Španci su bijesni i ogorčeni, a bijes su iskalili i na kralju koji je obilazio poplavljena područja. Termin.
terminal U do aeroport del Prat. Jedan od terminala na aerodromu El Prat je poplavljen. Španski ministar transporta Oscar Puente kaže da je kiša primorala kontrolore leta da promijene kurs za 15 letova. Vozovi ne saobraćaju, a nekoliko autoputeva je zatvoreno. Dok nova oluja prijeti Španiji, nastavljena je potraga za nestalim u poplavama koje su poharale Valenciju. Vojska i vatrogasci udružili su snage kako bi ispumpali vodu i blato iz tržnog centra Bone, koji ima kapacitet od 5700 parking mjesta. Strahuje se da je na desetine žrtava i dalje pod vodom. Mnogi preživjeli od smrtonosnih poplava su bijesni. Juče je dio građana napao kralja i kraljicu koji su obilazili ugrožena područja. Gađali su ih blatom i kamenjem i uzvikivali "Ubico, odlazi!" Španski kralj danas kaže da razumije bijes građana. Moramo se suočiti s bijesom i frustracijom mnogih ljudi zbog toga koliko su loše prošli, kao i zbog teškoća u razumijevanju kako su svi mehanizmi i funkcionisanje hitne pomoći radili. Premijer Pedro Sanchez rekao je da je riječ o marginalnim i nasilnim ljudima. Kaže da je ogromna većina želi da se pronađe rješenje. Prvo želim da izrazim našu solidarnost i priznanje u ime vlade Španije za patnju, bol i potrebu za sigurnošću mnogih stanovnika suočenih s ovom vremenskom nepogodom. Nećemo se skloniti, uprkos tome šta se dešava sa nekim apsolutno marginalnim nasilnim ljudima. Cijela valencijanska i španska javnost želi da ide naprijed, da nastavi s svojim životima. U nezapamćenim poplavama u Španiji prošle sedmice poginule 213 ljudi. Španske vlasti kažu da je riječ o najtežim poplavama na evropskom kontinentu u ovom vijeku, te da će se od štete oporavljati godinama. Tražili su pomoć Evropske unije kako bi obnovili domove i kompanije i pomogli građanima Španije. Računi za struju bi mogli biti veći od 1. januara ukoliko Regulatorna agencija za energetiku donese odluku o povećanju troškova korišćenja prenosivog i distributivnog sistema. To je kazao ministar energetike Saša Mujović odgovarajući na pitanje poslanika Demokratske partije socijalista Mihajla Anđušića, koji je pitao hoće li biti povećanja cijena struje u narednoj godini, s obzirom da je premijer Milojko Spajić u toku prošle sedmice kazao da do toga neće doći. Povećanje će, ako ga bude, kaže Mujović, na prosječnom računu od 30 eura biti oko 1 euro. Ministar je objasnio i da prvog dana 2025. godine neće doći do poskupljenja aktivne struje, ali da bi građanima računi mogli biti veći tokom godine, s obzirom da je Crna Gora u obavezi da uskladi cijene struje sa onima u Evropskoj uniji do 2027. Obaveza Crne Gore na evropskom putu, znači prema evropskoj direktivi, jeste da cijena električne energije bude veća nego što je to trenutno danas. Ja ću vas napomenuti da danas cijena električne energije u Crnoj Gori iznosi 10 centi po kilovat času. Da napomenem i to da je evropski prosjek, prosječna evropska cijena električne energije iznosi 27 centi. Ako se desi, a sjednica će biti 18. novembra, regulatorna agencija. Ako se desi da regulatorna agencija odobri veći regulatorno dozvoljni prihod za CEDIS i CGS, neminovno je da od 1. januara dođe do povećanja cijene električne energije. Odnosno, ne cijene električne energije, nego da računi budu uvećani za tu stavku. Dozvolite mi da iznesem svoj lični stav. Slobodno možemo iz punih usta reći građanima da oni mogu očekivati u narednoj godini uvećanje cijena električne energije i stvari treba definitivno nazvati pravim imenom. Počelo je asfaltiranje novog puta Vrulja Mijakovići koje će biti spona od sela Vrulja do regionalnog puta Pljevlja Đurđevića Tara. Za radove je na tenderu angažovana kompanija Bemax, nakon što je uprava za saobraćaj raskinula ugovor sa kompanijom Tehnoput jer se sa projektom kasnilo. Vrijednost radova je 6,5 miliona eura. Trenutno se izvode radovi na asfaltiranju prvog kilometra od prvog dijela 3 km trase, ukupna dužina trase je 7,5 km na koje se nalaze i dva mosta na kojim se uporedu izvode radovi na izgradnji temelja, stubova i oporaca. Kompanija Bemax je zvanično uvedena u poslove 21. oktobra. Već na današnji dan počelo asfaltiranje. S obzirom da smo ušli u zimske uslove, planiramo da
prva 3 km otvorene trase završimo dva sloja asfalta. Ukoliko vrijeme dozvoli, nastavit ćemo sa radovima i na drugom dijelu trase. Ukoliko ne, planirani završetak radova je avgust 2025. godine. Slavni Didier Dinari zvanično je predstavljen kao selektor crnogorske rukometne reprezentacije. Proslavljen je i 47-godišnji Francuz, bio je evropski, svjetski i olimpijski šampion, a kao selektor vodio je Francuze do mundijalskog zlata i dvije bronze. Ima 10 medalja sa velikog takmičenja. Na klupi Lavova debitovaće u srijedu u BMX areni protiv Finske u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. 4 dana kasnije je gostovanje u Slovačkoj, a u grupi je još Mađarska. Dobar dan, Senar Gorov. Velika mi je čast što sam selektor Crne Gore. Danas počinjemo da se pripremamo za kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Igrači stižu i svi su zdravi, a već u srijedu je prva utakmica. Svaka EHF sedmica je slična, malo je vremena, zbog toga bi trebalo biti što precizniji da se u kratkom vremenu što više uradi. Igramo protiv reprezentacije Finske i veoma je bitno da se kvalifikujemo za prvenstvo Evrope. Za mene crnogorska reprezentacija ima mnogo kvaliteta. Gledao sam prethodne utakmice, kvalifikacione pored ostalih, i možda sam prepoznao razlog zbog kojeg nismo uspjeli da se kvalifikujemo. U principu treba da se prepozna potencijal i da se iskoristi, da izvučemo maksimum. Ima stvari koje treba modifikovati u sistemu odbrane i napada. U najmanju ruku impresivan CV, 10 zlata, kao selektor Francuske, dakle jedne od najboljih selekcija svijeta svih vremena, bio je prvak svijeta, a u izboru, godišnjem izboru Svjetske federacije, 2 puta je proglašen za trenera godine, dakle 2 puta je imao titulu, i tu titulu najboljeg trenera na svijetu. Volio bih da vam kažem također da sam želio nekoga ko dolazi iz jednog od najboljih sistema na svijetu. I to je bila ideja. Ne ni zbog činjenice da nam uvijek treba rezultat, nego zbog činjenice neko ko je u stanju da nam postavi sistem, dakle svoju filozofiju odbrane, napada, discipline i tako dalje. Ženska seniorska košarkaška reprezentacija Crne Gore od jutra će biti na okupu u Podgorici, do srijede trenirati u Baru u okviru mini priprema za novembarski ciklus kvalifikacija za Eurobasket. Košarkašice povodom toga putuju u Luksemburg, protiv kojeg će igrati 7. novembra, a 3 dana kasnije u Baru će ugostiti selekciju Bosne i Hercegovine. Imamo prvu utakmicu protiv Luksemburga, ekipa koja ima skor 2 pobjede, što je malo iznenađenje za nas. Ništa, nastavljamo naš stil igre da igramo jako u odbrani, da iskoristimo naše šanse u napadu. Mislim da sa Luksemburgom imamo iskustvo od prije 2 godine na igre malih zemalja. Manje više isti je sastav ekipe, tako da imamo ideju kako da igramo sa njima i šta da radimo. I nama ostaje na terenu da pokažemo taj neki kvalitet naš. Pogotovo mlađe igračice koje su dobijale šansu sada u Meksiku da nastave taj kontinuitet igre u reprezentaciji, jer ni u ovom ciklusu nećemo imati Amerikanke na poziciji centara, tako da nastavljamo dalje, to je to. Naravno, prvi cilj nam je utakmica protiv Luksemburga, želimo obje pobjede i također smatram da kvalifikacije u Meksiku su nam bila jedna dobar test i uvertira za sve što nam predstoji do evropskog prvenstva, i mislim da nam je to i pomoglo da se uigramo kao ekipa, tako da nije prošlo puno vremena, možda je to 2 mjeseca od Meksika, tako da što prije uđemo i počnemo da treniramo, mislim da će to sve biti pozitivan rezultat na kraju. Kao barsko dijete, nekako mi je čast da ćemo igrati u ovom rodnom gradu i vjerujem da ćemo imati publiku koja će nam biti dodatni motiv i koja će nam dati vjetar u leđa da i ovaj ciklus završimo pobjedom.
U nastavku programa slijedi još jedno izdanje emisije Na kraju dana. Kolega Žarko Krivokapić kazat će nam što nas očekuje u večerašnjoj emisiji. Žarko, dobroveče. Itana, dobroveče. Deseti je dan potrage za dvostrukim ubicom nevinih ljudi. Ni malo nevino ministar iz redova Demokrata snima film o potjeri ponižavajući policajci i vojnike koji daju sve od sebe da nađu bjegunca. Ostavka kao lični čin i demokratski kapacitet očito nije u demokratskom opticaju Demokrata. Gledajte nas. Sutra pretežno sunčano, na sjeveru će tokom jutra biti magle i mraza, vjetar slab do umjeren, promjenjiv. Jutarnja temperatura od minus 4 do 12, najviša dnevna do 22 stepena. Uvaženi gledaoci, pratili ste 24 sata. Hvala na pažnji. Laku noć.